Popularni bend porijeklom iz Australije, svoj naziv duguje skraćenici za istosmjernu i naizmjeničnu struju sa sestrine šivaće mašine. Album Highway to Hell prvi je album snimljen van granica Australije sa omotom na kom je Angus Young obučen u školsku uniformu sa dodatkom đavoljih rogova, što su pojedine religiozne grupe smatrale uvredom. Highway to Hell inače je fraza kojom Angus opisuje turneju po Americi.